Je li svet na raskrsnici? Ako je na raskrsnici, hoće li krenuti levo, desno, u zid, u neku drugu fazu? Gospodine Ljepoviću, izvolite. Pa svijet jeste na raskrsnici, jer se jedna epoha završava, nova epoha dolazi, ali još nije uobličena. Ali ona, svijet je na raskrsnici već neko vrijeme, ne ove godine. Ova godina će biti drugačija od prethodnih zbog toga što kriza međunarodnih odnosa i kriza Zapada, koji je izvorište savremene krize, ulazi u jednu višu fazu gdje mnoge stvari postaju mnogo jasnije, ali dalje je nejasno kako će se to dalje razvijeti u smislu koje bi mogli događaji da obilježe 22. godinu. U posljednje vrijeme, posljednjih par mjeseci se medijski nastoji plasirati prijetnja ratom. Glavna tema te prijetnje je Ukrajina i sudbina Ukrajine i naravno odnosi između tri jedine za sada i vjerovatno i buduće tri jedine istinski velike sile, to je Amerika, Rusija i Kina. Neizvjesno je ipak, uprkos svim tim medijskoj agresiji, neizvjesno je da li će tog rata u ovoj godini biti. Rata će u svakom slučaju biti, ali da li u ovoj godini, to je krajnje neizvjesno. Konačno, mi smo sad svjedoci pokušaja deeskalacije napetosti oko Ukrajine, jer se desilo nešto što je bio jedan od ciljeva upotrebe ili zloupotrebe same Ukrajine, a jedan od ciljeva je bio očuvanje jedinstva takozvanog kolektivnog Zapada. Jer preko te krize Amerika pokušava da zadrži kontrolu nad Evropom prije svega, kao ključnim kontinentom za međunarodne odnose i pokušava da zadrži tu okupaciju Evrope koja je uspostavljena 1945. godine. Prije svega okupacija nad Njemačkom. Međutim, desilo se nešto što za sada je tako, a nije bilo predviđeno. Iako Evropa nema političke kapacitete da iskorači iz zagrljaja, američkog političkog zagrljaja i ekonomskog, desilo se prije par dana nešto što vjerojatno Amerikanci nisu očekivali, ali mnogi drugi. Bio je sastanak ministara spoljnih poslova Evropske unije u Briselu, u kome je prisustvovao i američki državni sekretar. I tu je trebalo na tom sastanku da se uspostavi i potvrdi jedinstvo kolektivnog Zapada u prevodu da Evropska unija potpuno podržava politiku Amerike prema Rusiji. To se jedinstvo nije desilo. Nije postignut sporazum o jedinstvu, naprotiv, bili su vrlo glasni glasovi protiv. Rezultat tog sastanka je da je italijanski predsjednik vlade Mario Draghi odmah poslije sastanka otišao u Moskvu. Narednih nekoliko dana Macron, francuski predsjednik, treba da ide u Moskvu. A kancelar Njemačke je poslije sastanka saopštio, on ne ide u Moskvu još, ali je saopštio da je besmisleno ovo zaoštravanje, da je neophodno napraviti jedan iskorak i napraviti jednu drugačiju formu odnosa sa Moskvom. Prema tome, to su nagoveštaji produbljivanja krize na samom Zapadu, ali i same deeskalacije situacije u Ukrajini, mislim stvarne situacije. Naravno, taj medijski narativ koji je strašno agresivan, ratno-huškački na Zapadu, on će biti nastavljen, mada je malo ublažen, ali će biti nastavljen u svakom slučaju. Zato što Zapad je u jednoj šahmat poziciji. Evropa koja bi bila najveća žrtva eventualnog rata u Ukrajini, pokušava da iskorači, da ublaži, zato što ona strada na kraju, a opet s druge strane suviše se daleko otišlo, jer od tog eventualnog, zapadnog i političkog, da ne govorimo vojnog, debakla u Ukrajini, zavisi sudbina Zapada. Prije svega sudbina u smislu jedinstva, kakvog takvog, Zapada. Naravno, Zapad ne može propasti još uvijek, on je propao kao model društva, ali još uvijek je to dosta bogata boga dio teritorija, boga dio zemlje, planete zemlje. Ali je strašno važno da se očuva to, za njih je važno da se očuva to, makar i privid jedinstva. Međutim, to je počelo da puca
I možda bi, ali puca odavno, sad se ne može više sakriti da puca. Tako da je vrlo teško sada predvidjeti kako će se Zapad ponašati kada je riječ o Ukrajini, jer očigledno došlo se do zida. U stvari oni mogu i poslije tog zida, ali onda je to veliki problem. Rusija, s druge strane, je javno saopštila svoju poziciju, svoje stavove. To je nešto što Rusija upozorava Zapad na tajnim sastancima već godinu i nešto, dvije godine. Međutim, Zapad to potpuno ignoriše. Sad je Rusija odlučila, to nije nikakav ultimatum, nego samo je saopštila svoju poziciju. I ona u toj poziciji neće odustati. Dalje je problem, što možda zvuči nevjerovatno, ali Ukrajina ima veze i sa Kinom. Jer Amerika je saopštila da su praktično bilo kojoj formulaciji, ali da su Kina i Rusija njeni neprijatelji. Tako da, da je Kina također ovaj cilj, čak je, mislim, toliko apsurdnih stvari. Danas su preko medija, američkih medija, američka administracija saopštila da će Kina snositi posljedice ako pomogne Rusiji u ublažavanju sankcija. Mislim, takve vrste prijetnji govore o jednom zaista haosu u političkom establishmentu, mislim u Americi kao državi, nego u političkom establishmentu. Tako da, ovo je viša faza, znači da se vratim na početak vašeg pitanja, ovo je viša faza svijeta na raskrsnici, početak jedne nove epohe, pošto je ova prethodna završena, ali šta će baš biti u 2020. godini, to je zaista teško predvidjeti iz dva razloga. Prvi razlog je što su toliko složeni odnosi da će razni prazni pregovori pokušati da kupe političko vrijeme, a s druge strane, događaji mogu da se dogode bez ičije kontrole, ali kad se dogode, onda nema nazad. Tako da je teško predvidjeti, barem iz mog ugla gledano.